Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani skupe, ja sam vrlo sretan što mogu danas da vam se obratim i počastovan sam što vas je ipak dosta prisutno i da po prvi puta čujete mnoge događaje koje su se desile u našoj novijoj istoriji i naravno jedan sam od sudionika ovih događaja. Prvo bih želio malo... Znači, moja je tema transformacija jedinica vojne jedinica Patriotske lige u teritorijalnu odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Tema je zaista velika i ja ću nastojati da se uklopim u vrijeme koje mi je predviđeno, ali molim vas da mi halalite ukoliko ne mogu, zato što bi bilo vrlo jednostavno da vam to sve ispričam. I vrlo sam u teškoj situaciji da vam sve kažem u kratkom vremenskom periodu, a to je praktično nemoguće. Ja sam temu pripremio, napisao, ona ima puno stranica i negdje bi bilo samo oko 45 minuta sa odgovarajućim prilozima, to ću ja sve preskočiti, organizatoru ću dati pisani dio da on može napraviti vjerovatno zbornik radova ali ne znam šta drugo će uraditi. Da biste temu bolje razumjeli, ja sam temu morao podijeliti u tri podteze, a to ću nešto reći vrlo kratko o organizaciji teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine, pa onda nešto o organizaciji Patriotske lige i onda će biti težišno pitanje transformacija jedinica Patriotske lige u temu. Naravno, ove navode, napomene koje sam ja pripremio, ja ću preskočiti i odmah ću preći na ovu prvu tezu, to je organizacija teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Molim vas odmah na početku da vam kažem. U organizaciji teritorijalne odbrane neću govoriti kako je ona išla do ovog momenta, do aprila, 8. aprila 1992. godine, koju mi cijenimo da je bila presudna u daljem organizovanju teritorijalne odbrane. Molim vas, znači imamo period do 8. aprila 1992. godine i imamo period poslije 8. aprila 1992. godine. Naime, 8. aprila 1992. godine je predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine donio jednu vrlo važnu istorijsku odluku, a to je uredba o ukidanju republičnog štaba TO i formiranje štaba teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. I kvalitetno i kvantitativno to je jedan veliki skok u istorijskom razvoju Bosne i Hercegovine. Vama je poznato da je teritorijalna odbrana bila organizovana na nivou republika, tako i u Bosni i Hercegovini bila organizovana, imala je svoje okružne štabove teritorijalne odbrane, a u okviru okružnih štabova, pardon, još je bio gradski štab teritorijalne odbrane Sarajevo. U svakom regionalnom štabu ili okružnom štabu teritorijalne odbrane, malo žurim, hoću vrijeme, pa onda pravim lapse. Nastojat ću da ne pravim buduće lapse. Svaki okružni štab bio sačinjen od opštinskih štabova, a opštinski štabovi su praktično bili raspoređeni po opštinama. Okružni štab teritorijalne odbrane Zenica je bio organizovan po prvoj varijanti organizovanja i on je praktično imao svoje komandu jedinice itd. Jedinu jedinicu opretno imao jednu brigadu teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Tako isto su opštinski štabovi u regionalnom štabu teritorijalne odbrane bili organizovani po varijantama. Imali smo prvu, drugu, treću varijantu. U okviru tih varijante bili su tipovi odreda, jer su odredi bili praktično jedinice sa kojima je mogao da rukovodi i komanduje opštinski štab teritorijalne odbrane. Ja sam to prikazao negdje oko 9-10 šema i ja naravno o tome neću ništa dalje posebno govoriti. Sada nešto o organizovanju Patriotske lige. Za organizovanje Patriotske lige je vrlo važno jedno okupljanje Bošnjaka sa prostora bivše Jugoslavije i rukovodstva stranke demokratske akcije u gradu Sarajevu. To je bilo 10. juna 1991. godine, gdje je razmatrana trenutna situacija u Bosni i Hercegovini i odnos prema
narednim aktivnostima. Na tom skupu koji je istorijski, zaista o njemu se može puno pričati, ja ću skratiti priču, samo da vas podsjećam da sa vojnog aspekta je vrlo bila bitna sedma tačka tog proglasa koja glasi, ja ću citirati. Danas osnivamo Savez za nacionalnu odbranu. Savez se formira uz stranku demokratske akcije i djelovat će od danas pa nadalje sve dok za to postoje potrebe. Ovom naravno skupu prisutni su bili i predstavnici opština iz Zeničke regije. Naravno da kada se govori dalje o Patriotskoj ligi, vi znate da ona imala svoj glavni štab. Taj glavni štab je bio podijeljen u glavni politički štab Bosne i Hercegovine i glavni vojni štab Bosne i Hercegovine, Patriotske lige. Ja sam ovdje pripremio te šeme, to ću sve da vam preskočim, da o tome ne govorim, ali malo ću za Zeničku regiju, jer ja praktično govorim o centralnoj Bosni gdje sam bio sudionik svih tih događaja. Kako je dato naređenje od odozgo iz glavnog štaba Patriotske lige, mi smo odmah krenuli organizaciju Patriotske lige na regiji Zenica po općinama. Tada smo imali praktično 12 općina Zeničke regije, ja i neću nabrajati, vi to dobro znate. I naravno da je u okviru regionalnog štaba Patriotske lige postala komanda, ona je imala svoj štab i mi smo odlučili da ne organizujemo mnogo ljudi u regionalnom štabu Patriotske lige, nego smo nastojali da težište prebacimo na općinske štabove Patriotske lige, zato što je tu trebala biti baza koja treba da crpi kadar za vođenje eventualnog rata koji je bio već svima nama tada potpuno jasan da će biti neizbježan. Mi smo imali, dobili smo šeme kako ćemo se organizovati, dobili smo dalje upute iz glavnog štaba Patriotske lige, međutim, nama je dozvoljeno da malo ostupimo od tih generalnih šema i mi smo to napravili u okviru Zeničke regije. Tako da je, recimo, svaka opština imala svoje specifičnosti u organizovanju i oni su to na neki način realizirali na terenu. Znate kako smo to radili? Išli smo prvo kod predsjednika stranke demokratske akcije da se odredi komandant Patriotske lige za odgovarajuću općinu, onda smo pravili grupe, od grupa smo pravili odjeljenje, od odjeljenja vodovod, vodove četa i poslije najviše što smo imali, to su bili odredi. Naravno, ja nisam, to neću sad, evo resu svojenču Busovaču, zato što smo ovdje srednuto Busovači. Busovača ima svoju organizaciju Patriotske lige i imala je ogromni uspjeh u organizovanju Patriotske lige. E sad ću vam baciti težište pažnje na ovu samu transformaciju vojnih jedinica Patriotske lige Bosne i Hercegovine u teritorijalnu odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Srpski narod u Republici Bosni i Hercegovini na čelu sa Srpskom demokratskom strankom po Republici Bosni i Hercegovini formira srpska preduzeća, srpske općine, srpske autonomne oblasti i na kraju 9. januara 1992. godine proglašavaju Republiku Srpsku. Jedinice JNA na prostoru Republike Bosni i Hercegovine vrše svoj ratni razvoj operativnog i taktičkog značaja, zaposjedaju objekte operativnog značaja, a u nekim sredinama i objekte taktičkog značaja. Vidljivo i ubrzano naoružavaju pripadnike srpskog naroda, a posebno pripadnike i rukovodstva Srpske demokratske stranke, mobilišu jedinice teritorijalne odbrane u sredinama sa većinskim srpskim stanovništvom i sa njima vrše obuku, vrše ratni razvoj, upućuju u Hrvatsku, na teritoriju Hrvatske, da ratuju protiv Hrvatske vojske i hrvatskog naroda. A sve to vrijeme praktično se mi organizujemo kao Patriotska liga. Štabovi, odnosno komande i jedinice Patriotske lige na regiji Zenica su ubrzano u formiranju po opštinskim opštinama i mjesnim zajednicama poštujući onaj teritorijalni princip organizovanja, jer je bilo očigledno da rat samo što nije počeo. Da bi to potkrijepio, evo recimo jedinice JNA već 19. septembra 1991. godine
u cijelosti zaposjedaju Dubravsku visoravnu Hercegovini i spremaju se da napadnu na Dubrovnik. To je septembar 1991. godine. 1. oktobra jedna jedinica NA upada, vama je to poznato, u mjesto Ravnu u Hercegovini gdje živi hrvatsko stanovništvo i tamo su napravili strašne ratne zločine. Isto tako je poznato da već noću 1. na 2. april 1992. godine jedna paravojna jedinica Željka Režnatovića Arkana dolaskom iz Srbije, a potpomognuta jedinicama Jugoslovenske narodne armije, upade u Bijeljinu i čine nezapamćene ratne zločine. Odmah po formiranju grupa jedinica Patriotske lige na svim nivoima rukovođenja otpočnju razni vidovi obuke. Taktička, tehnička, tačko-tehnička, kondiciona, sanitetska obuka, obuka vezista, inženjerska obuka, bojeva gađanja, razne specijalističke obuke, a posebno specijalističke obuke grupa za posebna dejstva i druge obuke. Vrše se razne vide obezbeđenja, obavještajno, bezbjednostno, logističko, tehničko, sanitetsko, inženjerijsko, saobraćajno, obezbeđenja veza i drugo obezbeđenja. Vrši se skromno opremanje jedinica naoružanjem i vojnom opremom, prije svega raspoloživim lovačkim puškama, ručno napravljenim oružjem i nešto pješadijskim naoružanjem nabavljeno putem crnog tržišta. Uvode se stalne dežurstva prvo u komandama štaba Patriotske lige, a poslije jedinica Patriotske lige i ubrzo se uvode operativna ili timska dežurstva. Grupe i jedinice Patriotske lige regije Zence izvode i zvanične akcije, osmatraju kasarne JNA, prate kretanje jedinica JNA, prate kretanje članova Srpske demokratske stranke i naoružanje srpskog stanovništva, sprečavaju naoružanje srpskog stanovništva od strane JNA, ubacuju svoje obeštajce u kasarnu JNA, vrše zajedničko uređenje teritorije, obezbeđuju čine ljude stranke demokratske akcije, obezbeđuju važne objekte i putve od diverzantskog delova neprijatelja i pripremaju objekte za rušenje i dalje akcije. I dok štabovi jedinice Patriotske lige, vidite, izvode svakodnevne razne aktivnosti, dotle štabovi i jedinice teritorijalne odbrane miruju i ništa ne rade. Zaposleni u štabu teritorijalne odbrane imaju radno, redovno vrijeme, ne vrše nikakve aktivnosti na mobilizaciji i opremanju jedinica teritorijalne odbrane. Počinje komande pretpostavljenim šalju redovne izvještaje kao da je sasvim normalna situacija i redovno stanje. Moram istaći da je bilo pripadnika teritorijalne odbrane koji su bili uključeni u Patriotsku ligu i imali smo oficira iz bivše NA koji su iskazivali odgovarajuće simpatije prema Patriotskoj ligi i naravno pomagali nam u dobijanju obavještajnih podataka o Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Nakon istorijskog savjetovanja u Mehruću 7., 8. i 9. februara 1992. komanda regionalnog štaba Patriotske lige je dobila direktivu u kojoj jasno stoji šta treba da radi. Između ostalo, naređeno nam je da odmah idemo na hitno ukrupavanje jedinica Patriotske lige u zoni svoje odgovornosti. Tako je do prelaska Patriotske lige pod komandu novo formirane teritorijalne odbrane, a to je znači do poslije 8. aprila, formirane su mnoge čete Patriotske lige. Potpuno ili djelično popunjeno, oformljeno je ukupno 34 odreda Patriotske lige. Odredi Patriotske lige su bili svi pod komandom opštih štabova Patriotske lige. Ja ovdje sad imam po općinama kako je to bilo, koliko je to bilo odreda, koliko je bilo četa. Ja sam to izvadio iz literature koju posjedujem. I ja to vam neću, ali šematski sam to sve prikazao i to ću ostaviti organizatoru da... Ali sad skrećem posebnu pažnju koju smatram da je ključno pitanje. Dežurni u regionalnom štabu Patriotske lige regije Zenca u noćnim satima 8. aprila 1992. godine dobio je naređenje iz glavnog štaba Patriotske lige Bosne i Hercegovine da se Patriotska liga Bosne i Hercegovine stavlja
pod komandu novo formirane teritorijalne obrane Republike Bosne i Hercegovine. To je znači od 8. aprila 1992. godine. Tokom noći, istog dana, stupljeno u vezu sa komandom glavnog štaba Patriotske lige Bosne i Hercegovine i tražena su pojašnjenja. U glavnom štabu Patriotske lige Bosne i Hercegovine na drugoj strani veze je bio Talijan Rahmeti, general Hajrullahović Mustafa Talijan, on je bio tad na vezi i od njega smo dobili te informacije. Međutim, znate kako kroz te veze bojali smo se da ne bi te veze se bile provale i pukle. Mi smo onda tražili razgovor sa komandom Patriotske lige, a u to vrijeme komandom Patriotske lige bio je Rahmeti general Kemo Karšik, mi smo ga zvali Meho, u stvari mi smo ga zvali Kemo. I nama je tada rečeno da se to radi na osnovu ove uredbe o kojoj sam govorio. Već narednog dana, 9. aprila 1992. godine, u jutarnjim časovima, uži dio komande regionalnog štaba Patriotske lige, regije Zenica, komandant, njegov zamjenik, pomoćnik komandanta za obavještajno-bezbjednosne poslove i pomoćnik komandanta za sanitet, odlaze u kabinet komandanta okružnog štaba teritorijalne obrane pukovnika Šolić Ramiza, danas rahmetli brigadnog generala armije Republike Bosne i Hercegovine i stavljaju se pod komandu novo formirane teritorijalne odbrane. Tog dana komand regionalnog štaba Patriotske lige regije Zenica naređuje svim komandantima opštih štabova Patriotske lige da se zajedno sa svim svojim jedinicama stave pod komandu novo formirani opštinskih štabova teritorijalne odbrane. U toku dana 10. aprila 1992. godine svi opštinski štabovi Patriotske lige izveštaju da se stavili pod komandu opštinskog štabova novoformirane teritorijalne odbrane. Komandanti opštinskih štabova Patriotske lige zajedujući donji vaku se imenuju za komandanta opštinskih štabova teritorijalne lige. U opštini Kakanj je komand bio jedno i drugo i tako dalje. Ja sam vam to neću kako je to sve skupa išlo reći, jer imam to oduzelo puno vremena. Novo formirana teritorijalna odbrana od početka aprila i tokom maja 1992. godine nije imala svoje jedinice. Ona imala po šemama, ali u stvarnosti nije imala da te jedinice funkcionišu i nije imala ni naoružanje. Vi znate da je naoružanje teritorijalne odbrane oduzeto i ono je stavljeno pod kapu Jugoslovenske narodne armije. Ali eto, to što je bilo, to je bilo, ali smo mi nastavili da sve te jedinice Patriotske lige ubrzanim postupkom obilišemo i da ih stavimo u funkciju. Nakon prelaska ovih štaba jedinica Patriotske lige u štabu jedinice novoformirane teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine, otpočne se sa normalnim po zakonu predviđenim procedurama mobilizacije i u toj mobilizaciji mi smo imali dosta problema, recimo određeno mobilizacijsko mjesto, ali ljudi neće da dođu na to mobilizacijsko mjesto, a mogu nabrati jedinice koje nisu htjeli da dođu. Jer nisu još uvijek vjerovali, novo formiraju teritorijalnu obranu, jer je vremenski period jako kratak, komunikacija bila otežana i nisu mnogi ljudi htjeli da vjeruju, bili su se da to stara teo koja je stavila na stranu Jugoslovenske narodne armije. Ali imali smo jednu vrlo dobru stvar, što imali smo veliki broj dobrojaca, pa su sekretarati za narodnu odbranu mogli da mobilišu novo formirane jedinice teritorijalne odbrane. Kada su jake četničke snage 20. aprila 1992. godine napale na Turbe, zaostavljene su na samom ulazu u zgrad od 4. Patriotske lige Turbe, 4. Patriotske lige Travnik, voda za posao DS-a opštinskog štaba Patriotske lige Busovača i od policajaca policijske uprave Travnik, a ne od jedinica teritorijalne odbrane. Evo odmah ću. Još samo ovdje ima još nekoliko vrlo značajnih datuma kada su zaista ta prva borbena dejstva pružile jedinice Patriotske lige. Recimo, evo tu sam vidio Aganov Zihnija, recimo kada je gore Paljenik bio napadnut, onda jedan odrez Mehurića, gdje je Zihnija to rukovodio, Aganović, je išao u pomoć gore jedinicama Releju. Jedna je četa iz Travnika Patriotske lige i rezervni sastav MUP-a, a ne teritorijalna odbrana, jer praktično oni su bili na papiru, ali nisu bili u funkciji. Tako se isto dešavalo kod blokade
kasarni, to ću sve da preskočim. Evo, ja zaista nisam mogao kraće, vada sam upozoravan da mi je vrijeme isteklo i ovo je ja zaista vrlo kratko i ako bude kakve pitnje, ja sam spreman da nije odgovaram. Hvala najljepše.